Juče je u 93. godini života preminuo Petar Pero Bobar, učesnik Narodno-oslobodilačkog rata i istaknuti dugogodišnji društveno-politički radnik. Petar Bobar je rođen 1926. godine u Batru, po zanimanju profesor pedagogije. Veći dio svog radnog vijeka proveo je u obrazovnim sistemima, najprije kao učitelj u osnovnoj školi u Zabrđu, potom učitelj i direktor u tadašnjoj osnovnoj školi Veljko Lukić Kurjak u Ugljeviku. Tokom svog aktivnog rada Bobar je obavljao i dužnosti direktora Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini i direktora ekonomske škole u Bijeljini. Petar Bobar je bio i poslanik u prosvjetnom vijeću tadašnje Socijalističke republike Bosne i Hercegovine. Petar Bobar ostaće upamćen kao čovjek velike energije, optimizma i vedrine. Komemorativni skup povodom smrti Petra Bobara bit će održan u utorak, 19. marta u sali Gradske skupštine grada Bijeljina u 11 časova. Sahrana Petra Bobara je istog dana u 13 časova ispred porodične kuće u selu Batar.